puštanjem u rad nove fontane završena je rekonstrukcija platoa ispred osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava. Prostor ispred glavnog ulaza škole tako će ponovo biti jedan od najlepših kutaka u Novoj Pazovi. Stara betonska površina zamenjena je behatonom, plato će obasjavati nova rasveta, a stara fontana je ulepšana i sa njom je povezan sistem pumpi i prečistača koji do sada nije postojao. Privodi se kraju i parterno uređenje Doma zdravlja. U toku je postavljanje nove rasvete kao i izgradnja staza od behatona. Predstoji asfaltiranje dela koji povezuje dečiji dispanser sa Njegoševom ulicom. Asfaltiranjem četiri glavne ulice završeni su asfaltni radovi u okviru rekonstrukcije centra. U toku je postavljanje stubova za rasvetu na saobraćenim ostrvima kao i uređenje samih ostrva. Radnici javno-komunalnog preduzeća Čistoća nastavili su sa radovima na formiranju novog zelenila. Veći deo posla u ulicama Knez Mihaila i Njegoševo je završen, a u toku je sađenje mladice na levoj strani ulice Cara Dušana. Sledi uređenje kraja Petra I. Karađorđevića, uređenje prostora kod škole i kod Doma zdravlja, sađenje ruža na saobraćenim ostrvima kao i popunjavanje novih žardinjera. Poštovani sugrađani, pozivamo vas na tradicionalni godišnji koncert Kulturno-umetničkog društva Mladost. U subotu 27. decembra od 19.00 u sali Kulturno-poslovnog centra Nova Pazova predstavit će vam se sve dečije grupe, izvođački ansambl, veliki narodni orkestar, vokalni solisti. Karte su u prodaju od 18. decembra svakog radnog dana od 19.00 do 21.00 u kancelariji Kulturno-umetničkog društva Mladost. U ponedeljak 15. decembra u galeriji Kulturno-poslovnog centra Nova Pazova održano je svečano otvaranje kolektivne izložbe umetničkog udruženja Nova Pazova povodom 100 godina od Prvog svjetskog rata pod nazivom Tamo daleko. Izložbu je otvorio naš poznati glumac, nekada i naš sugrađanin Slobodan Ćustić, citirajući govor majora Gavrilovića. Izložba je otvorena do kraja godine. U vrtiru pred novogodišnje božićne praznike, mališani vrtića Leptirić zajedno sa svojim vaspitačicama organizovali su reviju novogodišnjih kapa. Sve kape izrađene su ručno uz pomoć roditelja koji nose veliki deo zasluga za lep izgled defilea naših mališana. Utorak 23. decembra u sali Kulturno-poslovnog centra Nova Pazova 20.00 novopazovačka publika imaće priliku da pogleda scenski prikaz drame Vožd Ivana Studena pod nazivom Karađorđe koje kude. Lik vođe Prvog srpskog ustanka tumačić je Ivan Vučković, a u ostalim ulogama Mladen Milić, Nebojša Milosavljević i Milica Conić. U petak 26. decembra ljubitelji filma imaće dobar razlog da posete bioskop u Novoj Pazovi. U 16.00 naši mališani moći će da pogledaju animiranu avanturističku komediju Spasenje Deda Mraza u 3D projekciji. Cena ulaza je 250 dinara. U 18.00 biće prikazan prvi srpski 3D film Peti leptir, cena ulaza je također 250 dinara, a u 20.00 treći deo fantastične epske filmske trilogije Hobbit bitka 5 armija. U 3D projekciji cena ulaza je 300 dinara. Taekwondo klub Imperium iz Nove Pazove na međunarodnom turniru Elite Open održanom 29. novembra u Rumi izveo 3 člana i osvojio 3 medalje. Vukelić Danilo zauzeo je 2. mesto na turniru i osvojio srebrnu medalju. Vidaković Marko osvojio je bronzanu medalju, dok je Aleksandar Škaljac ovog puta ostao bez medalje. U petak 19. decembra od 18.00 u kafe pizzeriji Foka biće održano žrebanje za božićni turnir u malom fudbalu. Početak turnira za mlađe kategorije zakazan je za subotu 20. decembra od 9.00, a istog dana od 18.00 počinje biznis liga i seniorski turnir. U nedelju 21. decembra sa početkom od 11.00 u prostorijama šah kluba Mladost biće održan tradicionalni nikoljdanski šahovski turnir, ovog puta kao otvoreno prvenstvo Vojvodine u brzopoteznom šahu. Pravo učešće imaju sve registrovane ekipe na teritoriji Srbije. Turnir se igra 11 kola po švajcarskom sistemu, a tempo igre je 5 minuta po igraču po partiji. Novopazovačku ekipu predvodit će šampion Srbije Aleksandar Inđić. Kalendarske zima je na pragu, ali prema trenutnoj prognozi do nove godine ne bi trebalo da bude snega ni osetnijeg zahlađenja. Do kraja ove nedelje oblačno, povremeno sa slabom kišom, ali i sa sunčanim intervalima, minimalne temperature od 1 do 3 stepena, maksimalne dnevne od 7 do 11.